otvorili smo još jednu Intersport prodavnicu u Podgorici. Na 10 godina jubileja postojanja Intersporta u Podgorici, to je sad i druga Intersport prodavnica. Mogu slobodno reći u jednom poznatom shopping dijelu Podgorice gdje se nalaze dva shopping centra. U jednom od njih je sad i Intersport prodavnica u kojoj će kupci moći da pronađu sve za sportove kojima žele da se bave. Tu je ponuda za ekipne sportove, za skijanje, za plivanje, za planinarenje i mnoge ostale sportove. Naša ideja generalno u Crnoj Gori je kao u svijetu. Bitno je da uživate u sportu da bi se više njime i bavili, a danas je dosta potrebno da se ljudi bave sportom i radi zdravlja i radi svega ostalog što to povlači. Tako da Intersport će nastaviti sigurno u Crnoj Gori i kroz redizajniranje postojećih prodavnica i otvaranje novih i podržavanje raznih sportskih projekata da podržava ljude i da podstiče ljude da se bave sportom i da maksimalno uživaju u tome uz adekvatnu opremu koju mogu pronaći kod nas.